Poštovani gledaoci, želimo vam dobro večer. Dobrodošli u Dnevnik petkom. Večeras donosimo ove vijesti i teme. Lana Pudar stigla u Sarajevo nakon historijskog dana u Dohi, dočekana ovacijama i aplauzom. Delegati Doma naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine jednoglasno usvojili zakon o sprječavanju pranja novca i finansiranja terorističkih aktivnosti. U svjetlu posljednjeg ubistva u Tuzli temu sedmice posvetili smo nasilju porodici, femicidu i kontroli posjedovanja naoružanja. U kabinetu bihaćkog gradonačelnika upriličen prijem članova Planinarsko-sportskog kluba Bihać koji se spremaju za novu ekspediciju u Iranu. Bronzana na svjetskom plivačkom prvenstvu u Dohi, naša Lana Pudar sletjela je danas u Sarajevo. Dočekana je ovacijama i aplauzom, a potom se sa svojim trenerima i predsjednikom Plivačkog saveza Bosne i Hercegovine obratila medijima iznijevši vlastite dojmove o ovoj, kako je rekla, potpuno neočekivanoj medalji, ali i podršci brojne publike u Dohi. Podsjetimo, Lana Pudar, bosansko-hercegovačko plivačko čudo, jučer je osvojila treće mjesto i bronzanu medalju na svjetskom prvenstvu, prvu osvojenu na svjetskim prvenstvima i ukupno 20. u relativno kratkoj karijeri. I sve to sa povrijeđenim ramenom. Evo šta je rekla nakon dolaska u Bosnu i Hercegovinu. Ovo je svakako veliki vjetar u leđa, naročito pošto je ovo olimpijska godina, februar mjesec je jako nezgodan termin u stvari za svjetsko prvenstvo i vrlo neobičan. Još kada uzmemo u obzir te neke poteškoće i to, zaista predobro vrijeme, jako sam zadovoljna za ovaj period godine jer ima još mnogo da se radi, ima još, bit će još mnogo i priprema, treninga, i takmičenja i mnogo i bola i svega. Tako da zaista znam da sam na dobrom putu i da imam priliku napraviti nešto jako dobro. Puno je tu rada, iza nje puno je rada, pred njom puno je odricanja i ja se samo nadam da će ona u ovom narednom periodu biti zdrava, da će proći ovo ako Bog da sve bez povreda i vidjet ćemo. Naše je da se pripremi najbolje što može, njeno je da trenira i šta će biti konačni ishod toga vidjet ćemo. Svi smo svjesni da može dosta toga da napravimo. Delegati u Domu naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine jednoglasno su usvojili zakon o sprečavanju pranja novca i finansiranja terorističkih aktivnosti koji je jedan od tri uvjeta za otvaranje pregovora s Evropskom unijom u martu. Usvajanje ovog zakona je važno u kontekstu sprečavanja negativnog izvještaja Komiteta eksperata za procjenu mjera protiv pranja novca i finansiranja terorizma koji borave u Bosni i Hercegovini s ciljem ocjene napretka Bosne i Hercegovine iz ove oblasti. Ovaj zakon je bitan zato što sprečavanje finansiranja pranja novca, dakle, borba protiv pranja novca, finansiranja terorističkih aktivnosti su standardi Evropske unije i mi slijedimo, dakle, te standarde Evropske unije i svoje zakone prilagođavamo standardima. Jedan od takvih zakona i zahtjeva Evropske komisije ovim prioritetima koje treba da ispunimo je taj. Pored toga, ovaj zakon je jedan od zahtjeva Manivala čiji su eksperti već ili članovi komiteta već od ponedeljka 12. ovog mjeseca u Bosni i Hercegovini i oni prate realizaciju ispunjavanja uslova, između ostalih je donošenje ovog zakona jer su oni od nas tražili. Predsjednik Nacionalnog vijeća Austrije Wolfgang Sobotka, koji boravi u posjeti Bosne i Hercegovini, poručio je kako je pred Bosnom i Hercegovinom odlučujući trenutak i kako je potrebno podržati cijeli Zapadni Balkan na putu ka Evropskoj uniji. Sobotka se susreo danas uoči hitne sjednice sa članovima zajedničkog kolegija oba doma parlamentarne skupštine. Kemal Ademović, predsjedavajući Doma naroda, naglasio je da je Austrija pomogla da Bosna i Hercegovina dobije kandidatski status u decembru 2022. godine, ali i sada se snažno zalaže da u martu budu otvoreni pristupni pregovori.
Gospodin Sobotka već danas ide na ovu Minhensku sigurnosku konferenciju i dobili smo određena uvjeravanja da će nastaviti da se zalaže da Bosna i Hercegovina dobije pristupne pregovore, naravno uz uslov da mi u narednih nekoliko dana usvojimo preostala tri zakona koje nam je Evropska komisija dala kao uslov koji trebamo ispuniti. Geopolitička situacija svakako igra veoma važnu ulogu i u tom pogledu nije potrebno dopustiti da se drugi utjecaji javljaju i jačaju. U tom smislu je potrebno svakako podržati cijeli region Zapadnog Balkana na njegovom putu ka Europskoj uniji. Neke zemlje u regionu već su u podmakloj fazi svog procesa i približavanja Europskoj uniji. Bosna i Hercegovina se sada nalazi u odlučujućem trenutku i u danima koji su pred nama trebalo bi da se postigne očekivani iskorak kako bi mogao da se desi i očekivani napredak. Samoubistvo iz službenog oružja pripadnice Ministarstva unutrašnjih poslova Hercegovačko-neretvanskog kantona. Policijski inspektor u Tuzli sa više hitaca ubio 52-godišnju ženu u kafiću i to koristeći službeni pištolj. Posljednje su to vijesti iz Crne hronike o počinjenom zločinu od strane službenog lica ovlaštenog za nošenje i korištenje oružja. Ovaj slučaj otvorio je i pitanje ljekarskih, odnosno psiholoških provjera pripadnika policije. Ono što je zapanjilo javnost je da takve kontrole ili su izuzetno rijetke ili ne postoje. Pored nasilja nad ženama od strane partnera, tako se kao počinioci pojavljuju i oni koji bi ih trebali zaštititi. Femicid, riječ koja se posljednjih godina sve češće izgovara. Žrtve su supruge, nevjenčane ili bivše partnerice. Počinioci iz različitih motiva izaberu legalno ili nelegalno oružje kojim izvrše ubistvo. Posljednji slučaj je pokazao da ubice i žrtva ne moraju biti ni povezani. Policijski inspektor Elvis Čustendil kao gost kafića u Tuzli je ubio radnicu Amru Kahrimanović. Njegovi nadređeni u ovoj upravi policije nisu mogli službeno potvrditi psihološku stabilnost ovog službenika, jer se još od 1993. godine policajci ne pozivaju na psihološke preglede. Zvanično nemamo nikakvih informacija da se Čustendil Elvis liječi od bilo kakvih psihotičkih bolesti stanja. U ovom kantonu prije dvije godine osigurana su sredstva te se krenulo s ljekarskim pregledima zaposlenih policajaca. Program je naglo prekinut zbog katastrofalnih rezultata. Rezultati do kojih se došlo nakon pregleda samo pripadnika specijalne jedinice i jedinice za javni red i mir su bili takvi da se pojavila bojazan da ćemo imati jako velik broj ljudi koji više neće biti u stanju da budu policijski službenici. I dok u zemljama Evropske unije s policajcima rade cijeli timovi psihologa, u federaciji tek je u jednoj upravi policije angažiran psiholog. To znači da je većina policijskih službenika nakon stresnih situacija, koje ponekad uključuju i smrtne posljedice, prepuštena sami sebi. Stručnu pomoć trebaju i žene, žrtve nasilja. Trend porasta ovih slučajeva u posljednjih 6 godina je sve veći, tvrde udruženju Žene Sune. Ono što je zabrinjavajuće da je samo u mjesec i po dana ove godine u sigurnu kuću smješteno 30 osoba. U toku prošle godine mi smo evidentirali 66 osoba, od čega je bilo 20 žena, 23 djece i 23 djece, znači bez pratnje majke ili nekog drugog biološkog srodnika, kao direktne žrtve nasilja u porodici. Ove osobe su prošle godine u toku kalendarske godine ukupno boravile u sigurnoj kući 4473 dana. Dok broj prijavljenih slučajeva nasilja raste, žrtve nažalost vrlo često nisu ohrabrene i ne osjećaju se sigurno ukoliko prijave počinioca. I zbog toga bi trebalo mijenjati naše zakonodavstvo, ističe profesor krivičnog prava Nikola Findrik. Brojka, statistika nam pokazuje da brojka ubistava žena raste i da je potrebno nešto poduzeti, uključujući nešto na zakonodavnom planu, poput primjera radi posebnog izdvajanja ubistva žene, odnosno femicida, i definiranja femicida kao zasebnog oblika teškog ubistva.
Kazne predviđene za teške oblike ubistva, poput ubistva iz mržnje, niskih pobuda ili kvalificiranog nasilja u porodici, kreću se od 10 do 20 godina ili maksimalno do 45 godina. Kada se ne dokažu ove okolnosti ubistva, počinilac može biti osuđen na 5 do 20 godina. Ipak, ključni zadatak je intenzivni rad na prevenciji i pružanje psihološke pomoći osobama koje je trebaju, bilo da je riječ o službenim osobama koje nose oružje ili žrtvama koje trpe porodično nasilje. O ovim temama u nastavku Dnevnika petkom razgovaramo sa Alom Šiljdedićem, portparolom Uprave policije Unsko-sanskog kantona. Dobar večer i dobrodošli u Dnevnik. Dobro večer, bolje vas našao. Gospodine Šiljdedić, u proteklih godina se jako puno i sve češće u javnosti govori o nasilju u porodici i nekako u izvještajima nevladinog sektora Unsko-sanski kanton je uvijek pri vrhu, nećemo reći na vrhu, ali u prvoj polovini te ljestvice. Kakvi su vaši podaci s kojim raspolažete? Pa očigledno je da je u posljednjih nekoliko godina imali smo trend rasta broja prijavljenih slučajeva, ali to ne bi povezalo s tim da je više nasilja u porodici sad trenutno u ovim vremenima, nego mislim da su žrtve spremnije prijaviti i da sve češće prijavljuju, odvažnije su i na neki način sve ove kampanje koje su rađene i od strane vladinih organizacija, naravno i vladinih organizacija, potiču na neki način žrtve da se prijavi, da traže podršku. Moram reći da je u 2023. godini zabilježeno manje prijavljenih krivičnih djela nego u istom periodu prošle godine, odnosno pretprošle, 2022. Za mali broj, tri krivična djela manje su zabilježena u 2023. godini, što znači da je brojka negdje otprilike i stanje u ovoj oblasti slično. Moram samo pomenuti da je vrlo bitno da nismo imali najtežih krivičnih djela, to je slučajeva femicida, odnosno ubistva na području Unsko-sanskog kantona kada su u pitanju ova krivična djela, odnosno nasilje u porodici. Ali evo, u posljednjih nekoliko godina su se desili neki slučajevi koji su zaista po svojoj okrutnosti i načinu izvršenja šokirali javnosti Bosne i Hercegovine i regiona i u najvećem broju slučajeva ta ubistva su počinjena ilegalnim oružjem. Unsko-sanski kanton ima zakon o oružju. U kojoj mjeri je on sada olakšao put do oružja ili možda otežao? Ja neću reći da je olakšao. Na neki način je ova oblast samo na neki način uozbiljena i na neki način vodi se više računa o sigurnosti, načinu obavljanja, odnosno načinu držanja i korištenja tog oružja koje građani nabavljaju u zakonitoj proceduri. Naravno da bi neko nabavio oružje, naravno postoje određene stvari koje mora ispoštovati, a to su prije svega da je osoba starija 21 godine starosti, da je ljekarski, odnosno prošao ljekarski pregled, odnosno da je zdravstveno sposoban psihički i fizički da može to oružje koristiti, mora imati prostor ili prostoriju za smještaj takvog oružja koje mora biti sigurno da ne bi došlo u doticaj sa neovlaštenim licima, odnosno recimo nestručnim ili djecom, da ne bi došli u kontakt s tim oružjem. Naravno, moraju proći određenu obuku koju provodi Ministarstvo unutrašnjih poslova Unsko-sanskog kantona, naravno sve neuplate koje se moraju proći i mora opravdati razlog zašto to oružje neko traži i zašto mu treba dozvola za držanje i nošenje oružja. U tim situacijama situacija možda izgleda malo složenija, ali u biti nešto slično kao što smo imali u ranijem periodu, s tim da su neke stavke dodane samo u smislu veće sigurnosti kada je u pitanju korištenje i držanje vatrenog oružja. Kada se govori o posjedovanju oružja, posebno u onom ilegalnom dijelu, dakle izvan zakona, najčešće se govori o oružju koje je zaostalo iz rata i nema tačnih podataka o kojem broju se radi, ali evo, znam da MUP Unsko-sanskog kantona unazad godinu dana provodi akciju vezanu upravo za oružje. Imate li podatak koliko je ilegalnog naoružanja na području Unsko-sanskog kantona? Nažalost, taj podatak nema. Veliki broj komada oružja, automatskog, poluautomatskog, eksplozivnih sredstava je od građana prikupljen i oduzet od rata pa do danas i kroz naše akcije koje smo imali u ranijem periodu, dobrovoljne predaje, akcije, žetve i tako dalje. U posljednjih godinu dana provodi se ta jedna vrsta kampanje informativne, a to je sve uz podršku UNDP-a, naravno Europske unije koji nas podržavaju u tom smislu za kontrolu lakog i malog naoružanja. I ova kampanja koja se trenutno provodi na području Bosne i Hercegovine je financirana od strane međunarodnih sredstava. Mi smo kao
učesnici u tom projektu svi MUP-ovi na području federacije i kao MUP Republike Srpske. Sada trenutno evo, na području Bosne i Hercegovine provodi se treća faza, treći talas ove kampanje koja podrazumeva informativnu kampanju, određene letke, džinglove na radiju, TV spotove, naravno i određene događaje i evente koji će se održavati u većim gradovima na području Bosne i Hercegovine. Jedan takvi će biti i 20. februara ove godine u Bihaću, u tržnom centru Bingo. Prošli mjesec, odnosno prije dva mjeseca, smo imali sličnu situaciju i na području opštine Cazin, odnosno gradu Cazinu. S tim da su tematski podijeljene ova tri talasa, prvi je bio fokusiran na femicid, drugi je bio na sigurno držanje oružja onih lica koje imaju oružje u legalnom posjedu, a treći ovaj talas se odnosi na dobrovoljnu predaju, odnosno amnestiju na oružje koje građani nelegalno posjeduju. Da mogu oružje predati, mi ćemo na tom insistirati, predati oružje ako dobrovoljno predaju da izbjegnu sve zakonske sankcije koje bi mogle na neki način zatrpiti, jer ukoliko bi mi našli oružje u našim akcijama, našim pretresima, podižu i krivično odgovornost. Evo, nakon posljednjeg ubistva u Tuzli koje je počinio policajac, u bosansko-hercegovačkoj javnosti otvoreno je niz pitanja. Od držanja oružja policajaca u vrijeme odmora višestruko kažnjavanih policajaca koji imaju oružje do zdravstvenih pregleda. Šokirala je poprilično bosansko-hercegovačku javnost izjava ministra policije Tuzlanskog kantona da su krenuli taj projekat i kada su vidjeli kakvi su prvi rezultati da su odustali, jer ako bi proveli do kraja ispitivanje da ne bi imao ko raditi u policiji. MUP kantona Sarajevo, odnosno vlada, je već izdvojila sredstva da se obave zdravstveni pregledi policije. Kažu, unazad 20 do 30 godina oni MUP-ovi koji su se oglašavali posljednjih dana rekli su nisu radili ljekarske preglede. Kakva je situacija u našem kantonu? Mislim da je izjava drastična kada je pitanje ova izjava o kojoj ste mi govorili. Ne vidim razloga zašto ne bi ljudi prošli ljekarski pregled i zašto ne bi bili sposobni u Bihaću. Ukoliko bi neki od pojedinaca ne bi prošli i zadovoljili ljekarske preglede, postoji način i regulisani sistem kako bi se postupilo u tom pitanju. Ja ću reći, evo konkretno ja sam imao u zadnjih 10 godina 6 puta sistematski ljekarski pregled, zadnji je bio prije pola Jeste godine. Jeste ga financirali sami ili je financiran strane upravo iz razloga što sam išao na pustovu državu i išao u zemlje, u međunarodnu zajednicu, odnosno radio sam. Dobro, a šta je sa ostalim policajcima koji nisu išli u misije znači, poput vas? Reći ćemo ovako. Redovni, odnosno periodični ljekarski pregled je propisan zakonom, ali nije provođen ni kod nas na području Unsko-sanskog kantona, jer po zakonski akt koji bi trebao regulirati ovu oblast nikad nije donesen i naravno nisu ni planirana sredstva u tom smislu. Periodični pregledi bi mogli biti održavani, sad zavisi u tim pozakonskim aktom, bi se mogli odrediti da li su to godišnji, dvogodišnji, trogodišnji, naravno da onda u tom smislu bi morali svi pripadnici policije proći taj jedan zdravstveni pregled. Međutim, ovaj zakon propisuje i vanredni ljekarski pregled gdje policijski komesar može u svakom trenutku, koliko se procjeni da određeno lice nije fizički ili psihički sposobno da obavlja zadatak ili postoje policajca, može biti upućen na vještačenje, odnosno na zdravstveni pregled i ukoliko se utvrdi njegova invalidnost, ne može raditi kao policijski službenik. Takvih slučajeva smo mi imali i mi smo to radili. Trenutno na području Unsko-sanskog kantona imamo 47 policijskih službenika koji su stekli drugi stepen kategoriju invalidnosti, a ta lica nisu za penzionisanje, ne mogu steći uvjete za invalidsku penziju. A nisu ali, ni za službu? Naravno, ali nisu ni za službu. Takvim rješenjima mi smo morali ispoštovati zakonsku obavezu i takvim policajcima smo oduzeli, da ne kažem oduzeli, oni su vratili oružje, ne nose oružje, ne rade u smjenama, ne rade na terenu, nego smo pokušali naći u okviru naših redovnih poslova i zadataka neke poslove koje oni mogu obavljati kao što su neki kancelarijski poslovi. Imali smo i slučajeva gdje se utvrđen i stepen, prva kategorija invalidnosti, gdje su nakon toga sa tim licima, sa tim policijskim službenicima prestao radni odnos. U posljednjih 5 godina takvih je bilo 6, odnosno jedan je tek još uvijek u toku. Tri ta zahtjeva su bila na zahtjev rukovodioca organa, jer se procijenilo da taj osobe nisu sposobne. I utvrđen je prvi stepen i prva kategorija invalidnosti i takve lica su upućena invalidsku penziju. Znači da se ipak određena vrsta kontrole može izvršiti, ali ja ne bih ne generalizirao da, jer upravo ste rekli ono što sam htio da čujem, policajac u Tuzli je ubio ženu. Nije policija ubila, nego jedan čovjek. To je personalno ta osoba koja je to izvršila. Naravno, individualna odgovornost. Naravno da ne možemo generalizirati da ako nisu policajci prošli ljekarske preglede,
da su nesigurnost u društvu. Ili da su potencijalno opasni, da lepo od toga. Govorim, mi smo taj osobe koji ipak provode sigurnost i ja mislim da građani se mogu osjetiti u Uskosanskom kantonu i sigurni uz rad naše policije. Ali moram napomenuti još jednu stvar, da svaki novi prijem pripadnika u policiju, te kadeti, te osobe, odnosno novi zaposlenici, prolaze ljekarske preglede. Trenutno je upravo policije također prema vladi i skupštini Uskosanskog kantona pokrenula određenu inicijativu da se izdvoje određena sredstva da bismo na neki način i ovaj dio ljudi koji nisu prošli taj redovni zdravstveni pregled, da bi to bilo urađeno u toku ove godine i za sve pripadnike MUP-a Uskosanskog kantona. Gospodine Šidiću, hvala vam za ovo gostovanje. Hvala vama. Gost Dnevnika petkom bio je Ali Šiljdedić, portparol Uprave policije Unsko-sanskog kantona. Vrijeme je da čujemo i vaš glas. Željeli smo čuti i vaše mišljenje o temi sedmice. U anketi koju smo postavili na našim društvenim mrežama pitali smo vas može li uvrštavanje femicida u krivični zakon i kvalitetnija kontrola posjedovanja naoružanja smanjiti broj slučajeva nasilja u porodici. 89% gledalaca koji su glasali potvrdno je odgovorilo na naše pitanje. 11% vas smatra da izmjene krivičnog zakona i bolja kontrola oružja ne bi dovela do smanjenja nasilja u porodici. Tražili smo i vaše komentare. Evo nekih koje smo izdvojili. Indira kaže da treba pokušati na sve načine i što više pričati o tome u javnosti, na televiziji i radiju, da bi ljudi došli svijesti. Treba uvesti zatvorske mjere za nasilničko ponašanje prema osobama suprotnog spola, stava je Amir. Sadik tvrdi da ako ima zakona i pravde, onda će biti i optuženi. Ekrem kaže da to ne rješava problem. Poboljšanje standarda života će smanjiti femicid i nasilje u društvu i porodici. Sunita isto potvrdno odgovorila. Kaže da nam treba opća reanimacija morala, kulture, vaspitanja i obrazovanja jer svjedočimo ekspanziji primitivizma i sile koja je izrodila uzurpatore društva. Mnogo žena je izloženo lošem ophođenju i potrebna joj je zaštita jer je žena stup društva i porodice. Na osnovu svega što smo čuli, jasno je da je pred svim institucijama u lancu odgovornosti ozbiljan i zahtjevan posao u prvom redu na prevenciji i suzbijanju nasilja u porodici, ali i posjedovanju i korištenju oružja. Dnevnik nastavljamo sa ostalim aktuelnostima. Ruski opozicionar Aleksej Navalni umro je u zatvoru, saopćilo je regionalno odjeljenje kazneno-popravne službe. Ovaj 47-godišnjak je bio jedan od najupornijih Putinovih kritičara. Držan je u zatvoru oko 60 km sjeverno od Arktičkog kruga, osuđen na 19 godina pod posebnim režimom. 2011. i 2012. godine je vodio kampanju protiv izborne prevare i korupcije u vladi, istražujući Putinov uži krug i dijeleći nalaze u videozapisima koji su prikupili stotine miliona pregleda. 2013. godine je osvojio 27% glasova na izborima za gradonačelnika Moskve. 2020. godine pao je u komu nakon sumnje na trovanje od strane Ruske službe sigurnosti i evakuiran je u Njemačku na liječenje. Oporavio se i vratio u Rusiju u januaru 2021. godine, gdje je uhapšen pod optužbom za kršenje uvjetnog otpusta i osuđen na prvu od nekoliko zatvorskih kazni, zbog kojih mu je određen zatvor u trajanju od 30 godina. Početkom decembra nestao je iz zatvora u Vladimirskoj oblasti. Danas su se oglasili brojni svjetski lideri. Svi su uvjereni da je Navaljin još jedna Putinova žrtva. U 2023. godini podignuto je 125 optužnica protiv 299 osoba, čime je tužilaštvo Bosne i Hercegovine dostiglo brojku od ukupno 7205 optuženih, odnosno ukupno 1130 optuženih za ratne zločine i teška kršenja međunarodnog humanitarnog prava, objavilo je danas državno tužilaštvo. Prošle godine podignute su optužnice u nekim od najsloženijih predmeta za ratne zločine, zatim u predmetima iz oblasti organiziranog kriminala, korupcije i terorizma, 7 optužnica u predmetima sa dokazima Sky i Anom aplikacija,
protiv više od 60 optuženih. Među njima su bivši uposlenici policijskih agencija i institucija za provođenje zakona. Zabilježene su i prve pravosnažne presude u ovim predmetima, posebno korupcije kojim je oduzeta velika količina nezakonito stečene imovinske koristi, a izrečene su novčane kazne u iznosu većem od 5 miliona maraka. Dnevnik nastavljamo domaćim aktuelnostima. Lejla Hajrlahović-Hušić iz Cazina, koja je preminula 2020. godine usjed posljedica zaraze koronavirusom, nije bila samo prosvjetni radnik. Ostaće upamćena kao izuzetna naučnica i istinska vizionarka koja je svojim istraživačkim radom i entuzijazmom doprinijela unapređenju obrazovanja i podsticala istraživački i sportski duh u cjelokupnoj zajednici. Njen neumorni rad i predanost obrazovanju ostavili su neizbrisiv trag u širem društvu Unsko-sanskog kantona, te su svjesni te činjenice građani Cazina pokrenuli inicijativu o preimenovanju osnovne škole Cazin 2 u ime Lejla Hajrlahović-Hušić, koju su uputili ka Skupštini Unsko-sanskog kantona. Tim povodom danas je zasjedala Komisija za obrazovanje na kojoj je jednoglasno usvojena odluka o preimenovanju ove obrazovne ustanove. Inicijativa je bila i građana grada Cazina i osnovne škole. Dakle, Ministarstvo obrazovanja, nauke, kulture i sporta je kao predlagač uputilo to na vladu Unsko-sanskog kantona. Vlada Unsko-sanskog kantona utvrdila prijedlog i poslala komisiji na razmatranje. Kako sam već rekao, mi smo to danas svakako jednoglasno usvojili i uputili u daljnju skupštinsku proceduru. I tačka dnevnog reda će se najvjerovatnije naći na sljedećoj skupštini Unsko-sanskog kantona pred zastupnicima u srijedu. Lejla je neko ko je izmamljivao osmijehe na lica svih Cazinjana, neko ko je imao razumijevanja i prema starima i mladima, a u njenom doprinosu u ovom akademskom, sportskom i svakom drugom segmentu je suvišno i govoriti. Lejla je bila neko, evo pročitala sam negdje da je neko napisao da je Lejla palila svjetla gdje god je dolazila i to je zaista tako. Bila je uključena u sva društvena zbivanja u gradu Cazinu, u Unsko-sanskom kantonu, davala je sebe svesrdno gdje god se nalazila i to je ono što je ostalo iza nje i što zaista treba da vrednujemo i da njegujemo i mi i mlađe generacije koje je ona poučavala i kojima je prenosila znanje. Skupštinska komisija za pravdu, ljudska prava, građanske slobode i jednakopravnost spolova danas je razmatrala prijedlog dopuna zakona o pružanju besplatne pravne pomoći i informaciju o stanju migrantske krize na području Unsko-sanskog kantona. Novi federalni zakon o zaštiti civilnih žrtava rata definira ovu kategoriju kao korisnike besplatne pravne pomoći, a kako se to pravo regulira kroz kantonalne propise, potrebno je izmijeniti zakon o pružanju besplatne pravne pomoći kako bi se ova kategorija uvela u pravo. Određene kategorije ljudi u pokretu također će biti uvedene u zakon, a koje zastupa Zavod za besplatnu pravnu pomoć. To su lica kojim je prizna status civilne žrtve rata, članovi uže porodice posebne kategorije civilnih žrtava rata, žrtve nasilja tokom oružanih sukoba u Bosni i Hercegovini, tražitelja azila, izbjeglice, osobe u postupku protjerivanja, a u skladu sa obavezama koje Bosna i Hercegovina ima prema međunarodnim konvencijama. Vrlo je važno naglasiti da se napokon i ove kategorije uvrštavaju u ovaj zakon i shodno tome dobit će jednaku pravnu pomoć kako su do sada imale druge kategorije društva u Unsko-sanskom kantonu, koja je naravno u potpunosti besplatna i koju nudi Zavod za besplatnu pravnu pomoć Unsko-sanskog kantona. U Bužimu je večeras u toku organizacije udruženja Ekozeleni turizam Unsko-sanskog kantona javna tribina na kojoj je predstavljen budući rad ovog udruženja. Osnovano je sa ciljem razvoja, unapređenja i promocije turizma. Njihov fokus je na onima koji pružaju ugostiteljske i druge turističke usluge proizvođačima domaće hrane i čuvarima starih zanata. Dolaskom na ovu tribinu podržali su ih brojni sugrađani, ali i predstavnici vlasti. Tribinu prati i naša TV ekipa. U Bužimu je Darmin Hadžić. Darmine, šta je bio cilj tribine?
Irma, kao što si rekla, veliki je broj naših sugrađana koji je večeras u Bužimu, koji su došli da podrže ovu ideju. Veliki je broj i onih predstavnika izvršne vlasti, predstavnika skoro svih gradova i općina na području kantona. Ovdje u Bužimu večeras sa mnom je i Selma Nadarević-Kličić, koordinatorica u ovom udruženju. Selma, evo ti nam reci, koji je cilj upravo ovog udruženja, koji je cilj večerašnje tribine? Pretpostavljam da je bio da nam predstavite cjelokupnu ideju o ekozelenom kantonu. Prije svega dobro večer i pozdrav vašim gledateljima. Tako je, naš cilj večeras je bio predstavljen novoosnovog udruženja Ekozeleni VSK Turizam. Ovo udruženje ima za cilj kako objedinjavanje ponude cjelokupnog kantona, također i zaštitu životne sredine, odnosno ekologije. Ono što želimo jeste da pozicioniramo naš kanton ovdje gdje zaslužuje, a to je na sami vrh turističkog lanca naše zemlje, ali i regiona. Samo na taj način, odnosno zajedničkim načinom, naporima svih općina i gradova naše kantona, mi ćemo, ako Bog da, to i uspjeti. Imali smo priliku vidjeti veliki broj predstavnika vlasti, veliki broj naših sugrađana, a tu su bile su i žene iz udruženja Vakat, predstavile su svoje proizvode. Tako je, bilo udruženje žena Vakat i Aktiv žena Bosanska Otoka, koje su predstavile upravo svoju domaću hranu i ono što mi u stvari želimo da predstavimo i da napravimo i taj dio u stvari gastroturizma naše kantona. Ono po čemu smo mi poznati, to jeste to naša domaća hrana, najukusnija hrana, možemo slobodno reći, kogod je došao, ostao oduševljen, i upravo to je ono što želimo promovisati. Ekozeleni turizam se bavi pored turizma, ekologijom i hranom. Hvala vam. Poštovani gledalci, večeras su bili predstavnici federalnog ministarstva. Ovdje održali su i podržali su večerašnju aktivnost, podržali večerašnji događaj. Sa mnom u društvu je pomoćnica federalne ministrice za turizam Farida Cikutić. Farida, dobili smo riječi podrške večeras. Dobro, hvala. Naravno da je podrška ovako jedna vrsta udruženja gdje zaista imaju motivirajući cilj, a to je ono da svi koji se bave turističko-ugostiteljskim sektorom da se udruže i objedine ponudu kako bi se turista zadržao duže od jedne noći. Unsko-sanski kanton, sve općine na Unsko-sanskom kantonu zaista imaju šta da ponude turistima, tako da naravno ministarstvo podržava ovaj način uvezivanja svih ponuda. To je čak prepoznato i u strategiji razvoja turizma Federacije Bosne i Hercegovine, dakle uvezivanje u lanac vrijednosti turističkog proizvoda. Imali ste i određene poruke večeras? Pa poruke su u smislu da ministarstvo podržava sve, ali pozivamo, evo ovdje su s nama bile i predstavnice udruženja žena sa različitih općina koje se bave gastronomskom ponudom, pripremaju divna jela, pa zaista bih poručila da svi oni koji imaju višak svog stambenog smještajnog prostora da ga preurede za iznajmljivanje turistima uz svoju ekohranu, prepoznatu divnu gostoljubivost, zaista bi mogu da žive od toga. Ministarstvo stoji na raspolaganju za sve dodatne, ako treba, savjete za registraciju, jako jednostavna registracija iznajmljivača, ali to rade ovdje i na području Unsko-sanskog kantona općinski organi. Tako da, eto, kažem svim domaćicama da mogu sebi dodatno da obezbijede neka sredstva. Naravno, nije samo da se registruju, nego da se ponudi i da se dobro promovira, a za to sve jako mogu dobro da iskoriste udruženje Ekozeleni turizam Unsko-sanskog kantona. Hvala vam za vaše vrijeme. Nema na čemu. A Irma i Aldijana, evo, bila je ovo odlična prilika za druženje svih onih koji rade kada je u pitanju turizam i njegovoj promociji. Naravno, više informacija ćemo imati u sutrašnjim informativnim emisijama. Toliko za ovo javljanje iz Bužima.
Hvala na javljanju. Iz Bužima za Dnevnik javio se Darmin Hadžić i Dževad Mujagić. Cijeli jedan ljudski vijek, odnosno 70 godina zajedničkog života. 7. februara ovu izuzetnu godišnjicu proslavili su bračni par Handanović iz Ključa. Iako u poznoj dobi, danas su vitalni i sami brinu jedno o drugom. Preživjeli su drugi svjetski i posljednji rat u Bosni i Hercegovini. Izbjeglištvo, ali i ostale životne nedaće i izazove, od skromnog života do formiranja porodice. Danas su, bez obzira na godine, zadovoljni životom, okruženi pažnjom i brigom svog potomstva, a svaki novi dan im je poklon. Njihovu priču treba poslušati jer sigurno može biti inspiracija mladim generacijama. Salih Handanović rođen je davne 1930. godine. Dolazi iz dugovječne porodice u kojoj su i otac i djed dočekali duboku starost. Danas svoju 94. godinu živi mirno u rodnom Ključu sa svojom suprugom Senom. I tako posljednjih 70 godina. Svega se iz prošlosti Salih dobro sjeća. U detalje pamti vrijeme ašikovanja, posebno u jesen, kad je komušanje kukuruza bilo prilika da se mladići i djevojke sretnu. Meni je kolega prije rekao, kaže, ima fina cura, kaže, u mom kušilku i tako. I kad sam ja došao, već je bila pomoša, ali bila lijepa je. I tako kako smo radili, vidi moja žena jedna otprša kurza, crveni, fini, onaj kurz. I ja rekao, gdje moj ga, to ga daj da vamo. I onda pita, ko ja znam napraviti to, ono, kao cvijet napraviti, tako, i da se mora objesna. I ona je onda tu brzo napravi dva, kaže tako, ja tako da pitam ja baš u njih, šta trebam sad, kaže, trebaš baciti njoj, kaže. I ja njoj bacim, ona je sam pogleda, ali malo smo se znali koji je prijedna. I ona tu kraj sebe, onda kaže, ovaj kolega mi kaže, tvoja je. Uz povremene susrete razvila se i simpatija. Ipak obaveza služenja vojnog roka nije se mogla izbjeći. Dolazak kući na odsustvo u februaru davne 1954. godine Salih je iskoristio za ženidbu. Poslušao je savjet prijatelja da više ne čeka, jer su Senu htjeli i drugi prosci. Firma savjet je čovjek i tako. I onako mislim se kako. Kaže, ja zbogam neki sa zgona, ne znam odakle na. Tako. I ja odmah se put podnege, pa naprosto gore, Bogom podao, dok ima kilometre više. Odem ih tako, kaže, maćehe. Rekao, tako sam čuo, tako razgovor, tako mi rekao, uši. Kažu, sine, odmah aj povedi. Mi mladi uzeli se, volili se, fino bilo, nekad. Nije me, bilo mi je fino, nije me nikad maltratirao, nije me. Vi ste bili domaćica? Jesam domaćica, rodila dva sina, hvala Bog, fina, zdrava. Nisam radila. Ali ste radili sve ostalo? Po kući radiš, ko domaćica. Salih je kao stolar više puta u svom poduzeću bio nagrađen i proglašen udarnikom. Zajedno sa Senom napravio je kuću i podigao dva sina. I oni su danas u penziji koju su zaradili u Austriji i Švicarskoj. Vrlo često su u Ključu i brinu o svojim roditeljima. Posebno obilježe svaku godišnjicu njihovog braka. Salih i Sena kažu da je recept za ovako dug zajednički život jednostavan i da bi ponovo izabrali isto. Bi. Što ne bi? Imam fin djec, fin. I on me nije nikad maltratirao. Nije tuko, nije me posljednjivo, veliko je to. Imao u mene povjerenje, to najviše. Slagali smo se fino. I to je recept? To je recept. Ljubav i poštovanje? Ljubav i poštovanje i povjerenje. Sini, to je veliko. Ako bi naka bila fina, ba isto da mi je fina, ali... A bio želio, kako ne bi je. Ja, znate šta, inače, to je bogatstvo i imati finu ženu. Ljubav, poštovanje i povjerenje. Preporuka su ovog para za život u dvoje. Zajedno se sve može prebroditi, ističu, a skladna i sretna porodica neprocjenjivo je blago.
U kabinetu gradonačelnika Bihaća Elvedina Sedića danas je upriličen prijem članova Planinarsko-sportskog kluba Bihać, koji su se nakon prošlogodišnjeg uspona na najviši vrh Turske Ararat pripremaju za novu ekspediciju u Iranu. Riječ je o Dama Vandu, najvišem planinarskom vrhu u Iranu i najvišem aktivnom vulkanu u Aziji, koji zauzima važno mjesto u iranskoj mitologiji, jedan je od nacionalnih simbola zemlje. Gradonačelnik Sedić obećao je podršku za ovu značajnu sportsku aktivnost. Drago nam je, znači, da ćemo kroz ovaj vid aktivnosti planinarstva prezentirati i promovirati ne samo grad Bihać, nego i Bosnu i Hercegovinu, našu zemlju. Početak ekspedicije je 7. juna sa završetkom 15. juna s ukupnim trajanjem 9 dana. 12 članova je ukupno ekspedicije, od toga 4 dame. Jasmin Kličić, koji je inače poznat kao planinar i poznato ime, jeli, ne samo u Bihaću nego i šire, okupio jednu vrijednu ekipu koja je već prethodne godine bila u Republici Turskoj, dakle na planini Ararat. Ovaj put se planiraju uputiti prema Iranu i evo, na neki način predstavili su danas svoj poduhvat. Ja ću, naravno, i kao gradonačelnik i prvi čovjek ovog grada iskoristiti mogućnost da im u toj njihovoj ekspediciji budemo podrška. S ovom informacijom završavamo večerašnje izdanje Dnevnika. Hvala na pažnji. Do gledanja.